Nalazimo se u centru Beograda, ovde smo na Terazijama, uradit ćemo analizu ulica, podzemnih prolaza, trotoara i sve ono što čini kvalitet stanovanja. Pa da krenemo. Određene građevinske radovi su u radu i u toku. Objekat nije zaštićen, mora da bude zatvoren hermetički, posebno zbog brušenja, jer može doći do oštećenja građana koji prolaze, kao i do oštećenja automobila, odnosno motornih vozila koje prolaze putem. Thank you.